Lokacija novog objekta nalazi se u Smederevskoj ulici na Adicama u blizini vrtića. U ambulanti će biti smeštene sve službe doma zdravlja. Procene su da će pružati usluge za 17.000 građana, a projektovan je da kapacitet bude za 20% veći kako bi mogao da zadovolji i buduće potrebe. Adice će po prvi put dobiti jedan objekat koji zaslužuju da imaju, da zaista budu tretirani kao ravnopravni deo grada. Ova investicija je od 230 miliona dinara, sve je finansirano iz budžeta grada. Danas vidite kraj, odnosno finalne radove na prvoj fazi. Za neki dan ulaze izvođači za drugu fazu, to znači podovi, instalacije, liftovi, parterno uređenje, dvorište se uređuje. Posebno sam zadovoljan što su mi izvođači rekli da je predviđeni prostor za solarne panele i zeleni krov, odnosno zelena terasa, da će biti i taj ambijent usklađen sa nekim stvarima koje želimo više i češće da vidimo u našem gradu. Direktor Doma zdravlja Novi Sad je rekao da sa ovim i drugim investicijama grad pokazuje da mu je poboljšanje kvaliteta zdravstvene zaštite prioritet. Za sada se dinamika radova prati po onome kako je ugovorena obaveza od strane izvođača prema gradu kao investitoru. Mi već spremamo i samo opremanje i nabavku opreme za ovaj objekat i mislim da će ovo biti zaista jedan reprezentativan objekat, nešto što grad daruje svojim sugrađanima, građanima i da ćemo svi biti ponosni kad ovaj objekat počne da funkcioniše. Naravno, ovo nije jedna jedina stvar u koju grad ulaže. Svedoci ste i limanskog objekta koji se upravo završava, koji će biti zdravstveni objekat najviše energetske efikasnosti. Mislim da će biti prvi po energetskoj efikasnosti u Republici Srbiji, izgrađen i u stvari rekonstruisan na taj način. U gradu očekuju da ovaj objekat građevinski bude završen u januaru naredne godine. Nakon toga će uslediti njegovo opremanje. Vrednost ove gradske investicije je 230 miliona dinara.